U ovom videu ću se baviti izviđačkim jedinicama i nekim novim sredstvima i detaljima koje smo mogli da vidimo na skorašnjem gađanju na poligonu. Tu smo između ostalog mogli da vidimo novo uvedene kvadove izviđačkih jedinica marke Polaris. Također smo mogli da vidimo i veliki broj raznih vrsta dronova, pre svega izviđačkih. Tu su bili i dronovi koji su u ovoj situaciji nosili mete koje su gađane puškama SCAR sa montiranim sistemom za precizno gađanje izraelske proizvodnje SMASH od strane pripadnika specijalnih jedinica, odnosno specijalnih izviđačkih jedinica Vojske Srbije. I videli smo izuzetno precizno dejstvo na mete koje su simulirale u stvari dronove u realnim ratnim dejstvima. Zatim smo mogli da vidimo i delovanje snajperskog para na zadate ciljeve. Videli smo i izuzetno precizno gađanje teškim mitraljezom 14,5 mm izviđačkih modernizovanih vozila BRDM-2 MS. Također mislim da smo po prvi put mogli da vidimo i gađanje izviđačke verzije Humveea. U pitanju je nova verzija Humveea, tačnije novo vozilo Humvee koje su nabavljeni u skorije vreme u prethodnih nekoliko godina, a na kojima je montirana srpska optoelektronika za osmatranje ciljeva koje se nalazi na jarbolu. Također na snimku vidimo dejstvo jednog od izviđačkih verzija Humveea koja je opremljena i sa novom stabilisanom daljinsko upravljivom borbenom stanicom 12,7 mm, gde smo vidjeli precizno gađanje upravo iz ove daljinske upravljive borbene stanice. A tokom cele vežbe mogli smo da vidimo izviđanje sa domaćom izviđačkom opremom koja je montirana na ovo vozilo. Nova izviđačka optoelektronika montirana je na teleskopskom jarbolu na Humvee vozilima Vojske Srbije. U ovoj situaciji naravno ova vozila su primarno u izviđačkim jedinicama. Ova optoelektronika ima maksimalni domet detekcije od preko 20 km za veće ciljeve poput nekih vozila i tenkova, dok je za pešadiju i pojedinačne vojnike efikasan domet osmatranja oko 10 do 12 km, što je praktično sam svetski vrh. Sistem o kome govorim je MIP-3, multisenzorska izviđačka platforma. Razvio ju je domaći Vojno-tehnički institut u saradnji sa domaćim preduzećima, a ugrađuje se na nova izviđačka vozila kao što su Humvee i Bov Kiv. Kada je vozilo Humvee u pitanju, mogli smo da vidimo i gađanje teškim mitraljezom 12,7 mm domaće proizvodnje i zatvorene okretne turele. Zatim smo mogli da vidimo izuzetno precizno gađanje protiv oklopnih sistema Kornet montirani na novo nabavljena vozila Humvee. Kao pridodato pojačanje ili kao deo izviđačkih jedinica mogli smo da vidimo i vozila BTR-80 duboko modernizovana u Srbiji što se tiče oklopne zaštite i što se tiče pre svega same kupole i domaće optoelektronike montirane pre svega na samoj kupoli, čijom integracijom je drastično povećana preciznost ovog vozila i mogućnosti delovanja danju i noću i u svim vremenskim uslovima, odnosno pre svega preciznost samog topa 30 mm koji je i fabrički integrisan u ovo vozilo. Videli smo izuzetno preciznost gađanja dva ova vozila. Ova vozila su također opremljena i elektronskim antidron sistemima, tačnije antidron zaštitom domaće proizvodnje sa oznakom COBAC 3. Hvala na dosadašnjoj podršci i naravno zapratite kanal.